Njegova svetost, patrijarh srpski, gospodin Irinej, na praznik Detinci 23. decembra ove godine služio je svetu arhijerejsku liturgiju u hramu Svetog Georgija u Beogradu. Verni narod sjedinio se u ljubavi sa Hristom kroz svetu tajnu pričešća. Njegova svetost podsjetio nas je na značaj svetih tajni, ispovesti, pokajanja i pričešća. Kada se čovek iskreno ispovedi, iskreno pokaje, on osjeća da je skinuo na veliki teret sa svoje savesti. Jer svaki greh učinjen opterećuje našu savest, našu dušu, a ispovešću, postom, molitvom i drugim dobrim hrišćanskim delima mi skidamo i oslobađamo se toga tereta. To je dar milosti Božije, braće i sestre. Jer to ne treba nikada prezati ni imati nekakav strah i stid. Šta će misliti ako sveštenik ili ako drugi ko bude ispovedao, šta sam ja učinio? Nije važno šta će sveštenik misliti, šta će Bog misliti o nama. To je važno. A Gospod mi je dao priliku, koji zna naše slabosti i uvek sklone da učinimo nešto što nije po volji Božijoj, da se od toga tereta i oslobodimo postom, molitvom, ali najvažnije ispovešću koje se kruniše svetom tajnom pričešća. Patrijarh srpski govorio je o prazniku Detinci koji je posvećen deci. Pozvao je roditelje da svoju decu pravilno vaspitavaju i dovode ih na nedeljna bogosluženja. Lepo je videti ovu dečicu koja se danas i pričestila, ali pitamo se gde su ostala deca naša? Gde su ostali roditelji? Današnji dan, ne samo današnji dan, svake nedelje, svakog praznika, da svoju decu privedu hramu Božijem, da privedu Bogu, da čuju reč Božiju i to što čuju u detinjstvu, to je ono što ostaje u njima za čitav njihov život. Zato je vrlo važno da deca budu vaspitana u hrišćanskom duhu, u duhu crkve naše, u duhu evanđelja, a da bi se vaspitala, Bogu hvala imamo i vjeronauku, ali je hram koji, i reč Božja koja se čuje u hramu nešto najvažnije i najbitnije u životu, ne samo dece, svih nas. Zato treba uvek, kada nam dođe nedelja, da ostavimo svoje svakdašnje brige. Imamo dosta dana da brinemo o svome telu i svojim potrebama telesnim, a jedan dan da posvetimo Bogu. To je vrlo važan dan, mnogo važniji kod drugih dana, da se setimo Boga, da mu blagodarimo i zahvalimo na svemu što nam Gospod daruje. A nema ništa, braćo, niste naše u ovome svetu. Sve nam je to dar Boži. I dolazimo u ovaj svet kao gosti, koristimo se darovima Božijim i odlazimo iz ovoga sveta ništa ne noseći sobom.
Govoreći o priči iz Svetog Evanđelja o bogatašu koji nije hteo da se odrekne bogatstva i pođe za Hristom, patrijarh nas je pozvao da se držimo zapovesti Božjih i da, bilo da smo siromašni ili bogati, pomažemo jedni drugima i delimo. Nažalost, borimo se za mnogo što šta, a uvijek zaboravljamo da je čoveku malo potrebno da bude radostan. Danas mnogi mnogo što šta imaju i raspolože time, ali ono što nedostaje to je radost i smisao života. A zato nam ne treba mnogo. Bog nam je dao sve što nam je potrebno i da i imamo da se koristimo. I kada bi to dobro delili među sobom, ne bi bilo ni siromašnih, ni tužnih, ni nevoljnih, nego bi ipak bilo onako kao što Gospod želi i time bi počinjali svoj život, onaj nebeski život u Carstvu Božijem, još ovdje na zemlji. Tome nas je crkva uči da zapovesti Bože držimo, a kada to držimo, onda znamo da činimo ono što Gospod želi od nas da činimo i da znamo da nas to vodi Bogu. Jer Bog je svima nama darovao sve i onima kojima je dao više ili manje, ti kojima imaju više, neka to podele sa drugima. Bilo je mnogo bogatih ljudi koje je Biblija zapisala, jako su bili prebogati, ali su bili ušli u Carstvo Božje i bili Bogu poslušni. Avram je bio vrlo bogat, ali je svoje bogatstvo dao drugima. Car David također i mnogi, mnogi drugi. Ima ništa nije smetalo to bogatstvo da postanu i bliski Bogu i da se udostoje i Carstva Božijega i pravde njegove. Neka nas spasenje na zdravlju priče se koji se danas primili i neka nas Gospod udostoji da u velikoj radosti dočekamo taj veliki praznik koji je pred nama, Hristovo rođenje, da ga postanemo kao hrišćani, ne samo u bogatstvu jela i pića, nego u ljubavi prema Bogu i ljubavi prema ljudima. Srećan brat, današnji dan i blagoslov Boži i na deci vašoj i našoj deci, svako dobro i blagoslov Boži. Današnjoj liturgiji molitvenoj je prisustvovao veliki broj vernika, među kojima su bili i oni najmlađi, koji su na današnji praznik, rano jutros, prema običajima uspjeli da otkupom ubede roditelje da ih odvežu.